Pa kad bi to bilo jednostavno, onda bi Hajduk bio milion godina prvak. Pa Hajduk ima 500 puta bolju energiju nego što ima Dinamo. Hajduk je cijeli Split, Split je Hajduk, Dalmacija je Hajduk, Hajduk je Dalmacija, a Boga mi i 3/4 Hrvatske je Hajduk. Pa ne mogu, jer za to treba znanja. Kojeg znanja? Kojeg tata ima?